Dobroveče, dobrodošli u prvi subotnji kruzing u veljači. Eto, dogodila nam se subota i velika nam je čast što možemo pozdraviti Martinu Vidajić. Martina, bok. Bok se Kak si? Jesi li ikad gostovala subotom u 6 popodne kod ikoga? pa mislim da nisam sad, koliko se sjećam. Je li voliš nastupati? Pa, tako, ne baš. Po prirodi sam introvert, pa onako nisam baš nešto za nastupe, ali okej, onako s vremenom sam se naučila. Ispočetka mi je bilo stvarno jako, jako teško, onako imala sam užasnu tremu, ali sad mi je okej, što se tiče recimo treme, samo što nekako imam uvijek problem to što nisam baš recimo usmeno u obliku toliko elokventna i onda onako uvijek, a neki sam taj tip koji jako analizira kako sam postupila, što sam rekla, onda kasnije onako ono se sjetim što sam trebala reći, ne znam, takve stvari, tako da to mi je onda malo ono nekako opterećenje, ali okej, evo recimo sad se ovdje osjećam stvarno ugodno, tako da. To mi je jako drago čut, zato što se ja osjećam ugodno i zato što zapravo cijelo vrijeme razmišljam o tome kako ja dosta nastupam radi svog posla. Ja uvijek isto imam neku tremu i ona doduše bude kratko kod mene, ona je nekih 5 minuta prije me opere nekakav čudna anksioznost, logoreja, znojim se i onda još traje na početku i nekako završi, zaboravim da uopće me tu neko možda i sluša. Ali, i to je isto obrambeni mehanizam, jel? Ako razmišljaš o tome da te netko sluša, vjerojatno ćeš pričati puno gluposti. Ali ono što me zanima, što ti se čini da je priroda tvoje treme? I što ti se čini da, kada si počinjala pisati, te vodilo u to pisanje? Da li je to bio možda odgovor na nekakvu, u najširem smislu, životnu tremu? Da si pojasniš neke stvari koje ne možeš u životu. Evo, čisto Da, ti pa, bacam bubice. dobro, sad nisam baš nikad povezivala tremu sa pisanjem, ali nekako ne znam, mislim, ja sam u stvari počela pisati jako rano, ono, još kao dijete, ne znam, sa neke 90 godina i nekako, ne znam, to mi je uvijek bilo nekako prirodno, ne znam, kao, sad malo mi, su mi uvijek ono patetične, malo čak te neke Iako ništa uporabe. nije prirodno u vezi pisanja, jel? Pa da, ne znam, neka, uvijek mi je kao ono, ne znam, kao disanje, ono, kao, kad to kažu ljudi mi je onako nekako malo, ne znam, Da, zvuči zazbljuva se, onako, ono. da, ali da, u stvari, na neki način je, ono, kao, uvijek mi je bila to kao nekakva potreba koja nije bila nešto osviještena, ali nisam imala sad, da sam imala neki trenutak kad sam rekla, ok, sad ću ja početi pisat, zato i zato, jel, ne znam, ili da mogu nekako unatrag sad razmišljajući, skužit zašto sam počela pisati baš u nekom trenutku, jer kažem, počela sam zapravo još kao dijete onako pisati, sad to naravno iz početka nije bilo nešto ozbiljno, to je bilo onako spomenarski, jel, ne znam, neke Naravno. pjesmice, ono, i onda kasnije to nekako prerastalo sve ozbiljnije i ozbiljnije, u stvari sam počela ozbiljnije nekako možda negdje od fakulteta, dakle u 20. godinama u stvari, sam onako baš počela ozbiljnije pisati i onda sam počela malo više čitati recimo suvremenu poeziju, jer mi smo dosta, mislim ja ipak pripadam toj nekoj generaciji koja nije baš toliko bila uz internet vezana, mislim meni je internet došao tek ono ne znam kad sam bila u srednjoj školi ili tako negdje i tada još i nije bilo zapravo recimo ni poezije toliko na internetu, ono, to je Jasno. tek kasnije došlo. I tako da ja nisam mogla, recimo, teško je zapravo bilo doći uopće do neke suvremene poezije, znači onako nisi bio u nekom središtu, nisi imao neku poveznicu s nekim, ne znam, nekog prijatelja ili sad nešto slično. Teško je bilo zapravo doći do suvremene poezije jer ono često nije bilo ni u knjižnicama, onda opet ako je ime u knjižnicama ne znaš što treba uzeti uopće, ne znam odakle krenuti, ali ne znam, i slično. Ali sam studij kreativistike nije Da. baš Da, da ja sam ipak, i bila sam u Zadru cijelo inaugurira. vrijeme, čak sam i studirala tamo i ono nekako nisam imala zapravo neke veze uopće sa književnim krugovima. Tako da nisam zapravo imala puno, nisam, jednostavno nisam poznavala uopće suvremenu poeziju, onako dosta mi se poezija ta temeljila na lektiri, ono, i ne znam, na nečemu što sam mogla čitati i do čega sam mogla doći. I mislim da sam tek negdje tako od fakulteta, pogotovo negdje od 20. godina, recimo, sam počela malo više čitati suvremenu poeziju i tada je već i na internetu bilo dosta suvremene poezije i onda sam tako počela čitati recimo poeziju ljudi koji su bili malo mlađi od mene, možda, malo stariji od mene, pardon, koji su recimo tada objavljivali neke svoje prve knjige.
I to je onako, to mi je totalno zapravo promijenilo neku perspektivu na poeziju i skužila sam da ono što sam do tada pisala možda nije bilo baš toliko dobro. Šta ti se čini da je, sad ovako, ovo će zvučiti onako pseudofilozofski, jer ja nisam filozof, ali pokušavam razmišljati o poeziji. Što ti se čini da je suvremeno u toj suvremenoj poeziji? Ja, na primjer, i na, ono, dosta, ovaj kruzin radim 8 godina, i zapravo često se susrećem sa puno konzervativnih tonova, sa puno očekivane motivike, sa puno nekakvog, a kad kažem puno, ne kažem slučajno puno, sa puno ponavljajućih obrazaca, da se na kraju suvremeno često svede na, eto, kao razbijanje forme, ali da sama suština je... Ostaje. Pa evo, doslovno konzervativno, da. Pa, zanima me, koje je tvoje čitalačko iskustvo? Pa, što bi rekla da je suvremeno u suvremenoj poeziji? Pa, ovo što, dobro, da, ima dosta toga što ti kažeš, ali mislim, ovo sad što ja, što sam rekla kada sam ja počela kao čitati poeziju, recimo, to je bilo nekoliko autora zapravo koji su se javili nekako početkom 2000-ih, koji su u stvari radili neku promjenu određenu u tom polju, čini se, jer 90-te su bile... mislim, kasnije retrogradno kad sam nekako to proučavala i kad sam vidjela zapravo kako su bile 80-te, 90-te, 90-te su bile poznate nekako kao neko praktički mračno vrijeme u našoj poeziji, kad zapravo je onako bilo, kad se ništa u stvari nije događalo nekako u pjesničkom smislu, odnosno nekako ono prežvakavanje listkih stereotipa i slično. I onda se u stvari dogodio taj neki preokret s tom takozvanom stvarnosnom poezijom, ono početkom 2000-ih. Kad je ono, se prekinulo zapravo i sa 90-im, ali i sa kvorumaškom tradicijom iz 80-ih. I međutim, opet je javilo se taj neki, mislim, dobro, ja znam, recimo, neki autori koji su meni recimo tada bili bitni, to rekla sam, neki koji su malo stariji od mene. Recimo, sjećam sam čitala Ivanu Bodrožić, tada kad je dobila Gorana. I recimo, bilo mi je jako kod nje... jako mi je kod nje bilo iznenađujuće to što je tu neku temu Vukovara koja je onako bila svima poznata, a na nekakav totalno drugačiji način zapravo obrađivala i to mi je bilo jako zanimljivo, jel, kod nje. Onda recimo, iako kasnije recimo mi njezina poezija nije toliko u pjesničkom smislu, sad više toliko u pjesničkom smislu nije zanimljivo, iako i dalje mislim da su te neke pjesme koje je tada objavila stvarno odlične. Ali recimo tada mi je bila stvarno jako poticajna zapravo ono, u smislu tog nekog oslobođenja i te neke kao neki, da sam vidjela zapravo se može o nekim tim temama pisati na totalno drugačiji način iz drugačije perspektive. A onda recimo pjesnici kao Marija Andrijašević recimo, koja je isto tada nešto dobro, nešto kasnije, mislim da je 2007. Objavila, ali ja sam tada imala, ne znam, 20 i koliko, 21 godinu. Ona mi je bila godinu. Zadnja ovoga gošća ovdje. Da, znam, da. da ću, rekla mi. recimo ona mi je bila, znači ja sam tada imala 21 godinu, recimo, kad je ona objavila. To da sam bila tamo u nekoj dobi kad sam kao se nekako tražila, neki svoj izraz. I ona je recimo totalno onako prekidala s tom nekom tradicijom, pisala zapravo nešto što je bilo skroz drugačije od bilo čega zapravo do tada. I u smislu forme, stila, i u smislu tema, motiva, znači onako skroz nešto netipično zapravo za tadašnju poeziju. Ima tu još autora, sad da ne spominjem sve, ne znam, poimence, ali uglavnom, znači bilo je tih nekoliko autora koji su jednostavno nekako donosili nešto novo i prekidali sa tradicijama. Da, mislim, ima i sada, iako nekako, možda još uvijek što si rekao je zapravo ima previše možda ovih drugih koji su nekako previše oslovljeni na tradiciju i na... A daj mi reci, često mi se događa kada pitam umjetnike i umjetnice da nešto autorefleksiraju o svom radu, da nešto više kažu o značenju toga što proizvode, o značenjima koje uspostavljaju, onda dobijem često komentare nakon da kao, pa ne moraju oni to znati. Oni samo to pišu, oni to rade iz nekakve intuicije, iz osjećaja, iz potrebe, iz gladi, iz ne znam čega.
u zadnjem intervju koji sam radio s Milanom Marković, ona kaže, na primjer, da je to argument za ekipu koja zapravo uopće se ne bavi poezijom, za ekipu koja na neki način blefira svoje bavljenje pisanjem, jel? Želim te pitati, kada tebi počinje proces, šta znači pjesnički obraditi temu? Što ti to danas znači? Što bi rekla da sada evo nekome mladome objašnjavaš ko želi pisati, šta znači obraditi pjesnički neku temu? Pa zapravo ne znam ni sama, ja se uvijek meni se čini zapravo da svaki put kad pišem osjećam se pomalo ko početnik, onako ko da počinjem iz početka. Znači, ono što sam do tada napisala, mislim, ok, pomaže mi donekle, naravno to neko iskustvo do tadašnje, Jasno. ali čini mi se da svaki put zapravo moram pronalaziti neki novi način na koji ću nešto reći. Kod mene u osnovi sve uvijek počinje od tog nečeg što želim reći, je li? Recimo od sadržaja više nego od forme. Znači, ja nikad ne razmišljam u smjeru kao sad ću napisati, ne znam, takvu i takvu knjigu, takve i takve forme, pa ću, ne znam, ubaciti ovaj element, pa ću ubaciti onaj element, pa će to biti. Znači, nikad ne razmišljam o svojim knjigama u nekom teorijskom smislu kao nekakvoj formi koja, ne znam, ima ove ili one elemente, jel? Nego zapravo uvijek krećemo od onog što želim reći o nečemu, uvijek zapravo krećemo od stvarnosti, jel? Odnosno od nečeg što, recimo, zapazim u stvarnosti, ili sad to može biti vrlo različito. Mislim, ja pišem vrlo različite tekstove, kod proze me zanima nešto skroz drugo nego kod poezije, ne znam. Hoćeš reći što te zanima kod proza, što te zanima kod poezije? Pa da, ne znam, više sam možda nekako kod poezije orijentirana na, do sad, zavisi opet u kojoj zbirci, ne znam, ili u kojoj pjesmi, ovisno, ali svakako mi je kod poezije više nekako bitan jezik, odnosno, ako riječ o polasku od stvarnosti, kod poezije obično polazim od nečeg emotivno, recimo, jakog ili nekakvog trenutka zanimljivog, nečeg što sam opazila zanimljivog ili ne znam, tako nešto, ali kod proze, neke stvari, recimo, znam da ne mogu staviti u poeziju, jednostavno mi ne mogu ući u pjesmu, ne znam, prevelike su za pjesmu ili ne znam, kako god, ali onda to ide nekako u prozu. Ali kod proze me, recimo, više zanima zapravo psihologija možda likova i općenito me ljudska psihologija zapravo jako, jako zanima, i to je nešto što, recimo, ne mogu toliko kod poezije, istraživati, ne znam, mislim, ne mogu sad psihološku karakterizaciju raditi unutar poezije, ali kad je riječ, recimo, o nekoj jakoj emociji ili, ne znam, nekom osjećaju, ne znam, tuge ili čega god, onda to nekako najbolje ide u poeziju, jel? Iako, recimo, opet sad, kad je riječ o ovoj zadnjoj knjizi Trg tržnica nož, koja je isto kao nekakva pjesnička knjiga, kod nje opet nema tih nekih intimnih baš trenutaka, nema tih nekih osjećajno, recimo, jakih momenata u tom smislu, recimo, nekom intimnom, nego je više zapravo nekakav društveni komentar prisutan. Tako da tu sam krenula zapravo od nečeg totalno drugačijeg, recimo, nego inače u svojoj poeziji. Ali kažem, uvijek zapravo krećem od nečeg iz stvarnosti, nečeg što mi je poticajno zapravo na bilo koji način, što mi je zanimljivo. I onda, mislim, obično su kod mene ideje ispočetka vrlo mutne, onako, ne znam, znam samo da želim nešto mi je zanimljivo, onako, ne znam, jednostavno mi je zato što je malo čudno, ili meni je obično zanimljivo nešto što je čudno ili pomaknuto ili, ne znam, na bilo koji način drugačije nekako, i onda me to počne interesirati. Onda znam da bi kao nešto trebalo oko toga, ali ne znam što bi. Onda kad vrlo su mutne iz početka ideje, onda s vremenom se nekako kristaliziraju i vrlo često zapravo od neke početne ideje ispadne na kraju nešto totalno drugačije, onako, kad ja to sve s vremenom, kad se obradi. I onda zapravo tražim
najbolju formu, jel, za ono što želim reći. Jel. A reci mi, jel imaš odnos prema pjesmama na način da točno znaš što si u kojoj obradila, tematizirala? Pa da, znam, mislim, znam što sam, znam što je pjesnik htio reći, jel? Dobro, znam otprilike što sam htjela da u nekoj pjesmi svakako, ali ne bih rekla baš da uvijek znam to objasniti jako dobro, jer nekako teško mi je apstrahirati ono što sam napisala, jel? Da bi najradije rekla nekako ljudima, pa pročitajte, kao ono, sve sam napisala, kao što sam mislila reći, a ne mogu sad to prepričati, ne znam, u nekom skraćenom obliku, mislim, onako donekle mogu, ali nekad mi zna biti teško, ne znam, prenijeti neke koncepte koje sam željela, nešto što sam željela reći, jer jednostavno je nekako to možda najbolje rečeno u toj pjesmi, jel, pa ne znam, ne mogu sad to na neki drugi jezik prevesti. Ja sam ti odabrao jednu pjesmu da nam pročitaš, ali preporučam da ti sama sebe odabereš, da se predstaviš sa trgom, tržnicom i nožem. Aha, može, dobro. Evo, ja bi ovo da nam pročitaš. Ok, može. Inače, ovo je zapravo, mislim, nazivaju kao zbirkom poezije, ali zapravo se radi o nekakvoj knjizi koja bi se prije mogla nazvati poemom. Po meni je najbliže neki naziv poema u proznom slogu. I u stvari ti tekstovi, ja ih nazivam odlomcima, znači oni, ili ulomcima, ali oni nisu pjesme zapravo u pravom smislu te riječi, znači, jer većina njih zapravo ne može funkcionirati nekako samostalno kao pjesme. Neke mogu donekle, ali većina ipak nekako funkcionira puno bolje u cjelini. Tako da, ovo je sad ulomak, jel? A ne pjesme. Ne, ne, naravno. Kao 39. Ali mi je zanimljivo tu bilo vidjeti to varanje, znaš, jer ti zapravo tu, kako bi rekao, glumiš da imaš naslov, glumiš da imaš nekakvu strukturu. To zaista izgleda kao pjesma. Pa da, dobro. A to sad, prozna pjesma. Da. Meni nekako može funkcionirati. Dobro, ova je, ajde, okej, okay, možda čak i može. Ova. Kažem, neke mogu funkcionirati okej, okay, kao pjesme. I u stvari je nekako prva ideja i bila da mogu funkcionirati kao pjesme samostalno, a da funkcioniraju i u cjelini. Ali je nekako, čini se, na kraju, mislim, teško je tako čvrstu formu zapravo slijediti. Jasno. A da nešto ne žrtvuješ, jel, onako. Uh-huh. Tako da sam negdje u nekim tekstovima zapravo morala možda žrtvovati to da ne budu baš onako kao cjeline, da ne prolaze toliko najbolje. Ali kažem, neke okej funkcioniraju kao cjeline. Evo, znači, pročitat ćemo 39. Ajde. 21. stoljeće, prazno i pomalo nestvarno. Kao tržnica u kasno popodne, u trenu kad su čistači obavili tek dio posla, pa polovica štandova strogo stoji u čistoći, koja naivno čeka sutra, a polovica je još u pometnji. I ostaci hrane razbacani koje kuda daju prizoru nešto organske ranjivosti, iz koje vidi se, štandovi su umrli i nije sigurno da će tržnica sutra ujutro još jednom roditi nove štandove i grad. Prodavači krizantema još drže rubove koje su lažno obećavajuće krošnje napustile. Svi u bundama boje kože, po kojima su tu i tamo istetovirani leptiri, izgledaju kao do pasa goli boksači i nitko tko kupi njihovo cvijeće, raskošno ili ofucano, bijelo ili ne, ne usudi se reći da uopće nema života poslije smrti. Rat je odavno završio. Svaki od njih u svom kvadratu stoji opušteno kao u vlastitom grobu, s kojeg cvijeće brzo nestaje i još brže biva zaboravljeno. Oni puše duhan, hašiš ili zečiju balegu, a iz usta im oblaci kasno jesenskog mraka polako izlaze i razmazuju se po prizoru. U mraku svako svjetlucanje dobiva smisao. Tek sad postaje jasno da im zlatni zubi stoje amaterski, kao da su nekad pripadali drugima. Wow. Reci mi, što misliš da si htjela komentirati? Ovo. Što misliš? Da. Da. Pa ovaj... A što misliš da si uspjela komentirati? Evo sam trenut. Ovaj, da. Pa to je, mislim, inače je cijela knjiga koncipirana tako, znači ona se događa kao jedan dan se događa na toj tržnici, ali u tom jednom danu prolazi kao, prolaze 4-godišnja doba, odnosno kao jedna godina recimo se izmjenjuje. I izmjenjuje se zapravo... Što se danas fakat i događa. Da, i u jednom danu, tako nešto.
I jedno dano se događa neki period od kao 30 godina otprilike, što mislim ovako to je neka koncepcija koja kad sam objašnjavala to ljudima prije što sam napisala, ovako svi su bljedo gledali kao kako će to, kako će to izgledati, ali da otprilike znači se događa ono od ranog jutra do sumraka i onda se zapravo izmjenja znači ide od zime do zime, jel? Znači kao nekako sredinom dana se događa kao neko proljeće i ljeto. I sredinom dana se događaju, znači počinje od 80-ih zapravo, a i sredinom dana se događa to nekako dramatično ratno razdoblje 90-ih. I onda se onda kasnije opet ide prema smiraju i sad ovo je već kao u sumrak kad zapravo kad ide prema zimi i kad se kad dolazi 21. stoljeće, jel, onda se zapravo tu sam htjela nekako ukratko zapravo dati neke recimo obrise tog početka 21. stoljeća. I da, kao rat je završio, jel? A na kraju se mislim poslije ta neka zapravo, da, da nikako da završi taj rat. Pa da, da. Mislim, stalno pulsira ta... Uvijek je, što bi rekao Krasno Hojka, rat i rat, jel uvijek? Da. Negdje rat. Da, upravo tako. U stvari to je nekako, mislim, ova ključna je zapravo ova zadnja rečenica, čini mi se u tekstu, odnosno, da im zlatne zube stoje amaterski, čime se zapravo nekako aludira na taj neki ono, drugi svjetski rat i ove zlatne zube koji su vađeni zapravo ljudima u logorima. I to je nekako aluzija zapravo. To je, moglo bi se u tom smislu shvatiti tekst kao nešto, baš to što si rekao, da rat nikad ne prestaje. Odnosno da uvijek se ponavlja nekako ta povijest. Ja. Da, da. I uvijek je isti hodogram, jel? Da, uvijek je isti scenarij. Jako, jako, jako si hvaljena i uspoređivana sa cijelim nizom imena. Malo kada sam čitao kritike, mi je bilo zanimljivo koji raspon usporedbe je. Da, to je. I to je, mislim, prekrasno. Ono što mene zanima je jesi li ti pronašao nekakvu vezu sa tim usporedbama. Da li ti nešto znači osim komplimenta kada ti kaže da pišeš kao Cvetajeva ili Saxton ili tako nekako? Pa da, znači mi samo kao kompliment, ali da, mene u stvari isto uvijek začudi, općenito me uvijek začudi imaginacija zapravo kako ljudi, upravo to, da, ove što se ljudi onako pročitaju u mojim tekstovima. Mislim, to je zapravo isto neka vrsta komplimenta, čak i ako se ne prepoznam možda u nekim, recimo, dosta su ovaj moj prvi roman Anatomija štakara, su dosta uspoređivali sa Marinkovićem, iako ja recimo stvarno nemam pojma zašto je to. Mislim, ja sam Marinkovića čitala, ono, ne znam, kao lektiru, ne znam, u srednjoj školi i na faksu, ali nisam nešto sad da sam ga nešto jako puno čitala zapravo i da ne mislim da je neki autor koji je jako puno utjecao na mene. Ali dosta je ljudi zapravo komentiralo da kao posjeća na Marinkovića. I tako recimo isto Cvetajeva, ne vidim se baš ono da vidim nekako njezine elemente kod sebe. Više možda neki drugi pjesnika recimo koje niko nikad ne spominje, ne znam. U Anatomiji je Franka antijunakinja. Da, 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 ona je pripovjedačica, da. Kako je bilo stvarati takvu pripovjedačicu? Aha, čekaj, sad sam... sad sam prekinuo. Da, to sam počela da mi je zanimljivo. Dakle, samo da završimo, da mi je zanimljivo uvijek kako mi je ovaj, što se prepoznaju. I kad to mi je drago u tom smislu, čak i kad ja možda onako se ne mogu prepoznati u tim... tim autorima, drago mi je u tom smislu zato što mislim da svaki neki dobar tekst bi trebao biti zapravo živ u tom nekom smislu da onako da je moguće u njega upisati različite značenja, da se može čitati s raznih strana, da je više značan u tom smislu, jel? Tako da mislim da to je zapravo kompliment čak i kad se ne prepoznaje možda u nekim od tih autora. A što se tiče ove Franke, da dobro i ovaj isto je isto kao antijunakinja, ali ovo, Gorana. Hrabrov, da, kao misliš kako... Iako ja moram priznati da što više vremena prolazi, ja više nisam siguran da razumijem što se želi reći kada se nekoga, nekakvu pojavu u književnom tekstu, dakle, jel, lika, kada ga se ukarakterizira kao antijunaka. To su sve onako živi karakteri koji...
Da, jer ne znam ko bi bio junak onda. Da, točno, što, uopće, što znači da, više da. Danas misliti junaka, da, jel? Pa da. Jedan. Pa da, zapravo, ovaj, u stvari obje su nekako, nekaj tam sam prošla da su, da su antipatične ili kao, da nisu simpatične. Da, mislim, svakako, onda kad sam to prošla, nekako bi bilo, bilo mi je krivo malo onako kao da neko govori tako o mojim likovima. Ali zapravo ovaj, onda sam se sjetila kao pa ja sam zapravo te likove htjela napraviti takvima, mislim, onako pogotovo, dobro, okej, sad Franku možda nisam htjela napraviti toliko antipatično, ne mislim da je ona antipatična u nekom smislu, samo je, ne znam, jednostavno tako, malo je u depri, ali nije, nije, ne mislim baš da je nešto antipatično posebno. Ali recimo ova, svako u junakinju Goran Hrabru sam htjela napraviti zapravo da bude onako, ne, nešto negativni lik, recimo kao rubno zločinačka ličnost, onako malo da je kao, da su je negativne osobine zapravo istaknute. I meni je osobno nekako to, moram priznati, dosta izazov onako kao napraviti nekakav lik koji, uvijek mi je bilo pitanje zapravo sad, još uvijek se ne osjećam onako dovoljno možda hrabrom za to, kako napisati neki lik koji je onako totalno možda drugačiji od mene ili znači kako ga braniti, s kojim se nikako ne slažem, recimo, ili koji je onako skroz, skroz negativan, a kako ga napisati tako da bude uvjerljiv, a da opet bude nekako jasno da kao moja autorska namjera, jel da to recimo nisam ja kao taj lik, jel da postoji neki odmak od lika, mislim da to onako jako, jako izazovno zapravo i to je možda čak jedna od najvećih vještina onako u prozi, tako nešto postići. A ja se ne osjećam baš skroz, ali recimo s ovim likom idem polako prema tome, jel, nekako. Da. A samo kako ih stvarati takve likove, pa ovaj, samo uzmeš neke, neke svoje negativne osobine i staviš ih onako na entu potenciju i ne znam, i još, mislim, ove junakinje su rađene, to su fikcijski karakteri, nisu prema nekim stvarnim osobama, znači, u načelu su fikcija, znači nekako mješavina nekih različitih osobina. Užasno mi je zanimljivo vidjeti u tim kritikama tvog rada kako nigdje nije istaknuto, niti problematizirano, niti ne znam, preporučeno te čitati u autobiografskom ključu, niti u jednom trenutku. I nigdje nije spominjeno, na primjer, da si ti, jel, ovaj, da imaš ženski rukopis, da koketiraš sa ženskim pismom. Što se često naši kritičari, urednici, kada žele nešto napumpati sa tim blurbovima, osvrtima, uputama, PR-ovskim, onda kada govore o mladoj ženi, mladoj autorici, natrpaju tako ono, fraze i sintagme koje zapravo u pravilu nemaju nikakvog, čini mi se, smisla. Pogotovo to zaljubljenost u taj autobiografski diskurs, kao da to nije ultimativna fikcija, na primjer, jel? Ili tako nešto slično tome. Pa da, dobro, ljudi očekuju autobiografskom istinu, naime, što je baš pa da, to je naivno. Zapravo. Pa čini mi se, mislim, to se dobro istaknuo, zapravo, čini mi se možda da baš zato i, recimo, ističu da su kao te junakinje antipatične ili da su antijunakinje, baš zato što je nekako, danas smo možda navikli previše možda čak na taj autobiografski, autobiografsku prozu i onda čini mi se da se nekako pripovjedaš, pogotovo kad je u prvom licu, automatski poistovjećuje zapravo s autorom. I onda se očekuje da bude simpatičan, jel, kao da bude neko ko, ono, s kim ćemo se poistovjetiti, s kim ćemo se apsolutno slagati, ne znam, u svemu. A u načelu, da, mislim, u ostalom čak i kad se radi o autobiografskim ili autofikcijskim tekstovima, opet se ne mogu potpuno poistovjetiti sa autorom. A pogotovo, mislim, ovi moji tekstovi jesu zapravo fikcionalni tekstovi. Dobro, poezija je okej, donekle autobiografska, većinom zapravo autobiografska. Iako je ona dosta promijenjena, mislim da možda čak u autobiografskom smislu, recimo moja prva zbirka čak nekako najbliža, ono, u činjeničnom smislu, recimo nekim nekom u životu, a kasnije recimo je isto mijenjano u neke književne svrhe. Mislim, ne mogu reći da sam lagala išta, ali je naravno onako, neke stvari su promijenjene naravno da zbog književnih razloga, jel, recimo.
recimo to tako, a romani su, da, oni su zapravo fikcija. Mm-hmm. Ali, kako da kažem, kome, mene to ono fascinira, kome bi i značilo da to je nešto autobiografsko i kada ti to i kome da zapravo priznaš, jel? Pa da, ko je to mogao svjedočiti osim tebe same? Zanima me Gorana Hrabrov. Aha. Užasno mi bilo zanimljivo kada sam to ime i prezime zapravo uzeo u obzir kao nekakav znak na koji treba obratiti pozornost. To Hrabrov mi je nekako, jel, ono sam pomislio, pa da, ima nekakve veze sa hrabrošću. Ona je, ja nisam imao osjećaj da ona nešto radi iz zla. Ne. radi zato što jedino tako zna ili tako umije. Da. Čini mi se da je jako dobro u tom smislu karakterizirana jer pokazuješ da možemo što možemo, najdoslovnije. I pa, nosimo se sa životom kako se možemo nositi. Da, mene je zapravo intrigiralo tu nekako napraviti neku znači pripovjedačicu, odnosno priču u kojoj će biti, znači, u nekom smislu da bude uvjerljiva kao priča, mm-hmm, i njezini nekakvi motivi, ali da opet ne budu racionalno do kraja objašnjivi, jel? Znači sad kad razložiš neke njezine postupke ili ne znam, mm-hmm, zašto ovako postupa ili onako, to nije uvijek do kraja zapravo racionalno objašnjivo, već zapravo vrlo često uopće nije. Da, upravo tako. Znači, baš se nekako temeljila možda cijela knjiga na tome da na toj nekoj misli da mi vrlo često ne možemo zapravo objasniti motive svojih postupaka i da vrlo često zapravo prema nekakvom osjećaju ili intuiciji ili ne znam, po nekom, inerciji, čak i trenutačno, ili po inerciji, čak i po trenutačnom raspoloženju ili ne znam, tako nečemu zapravo postupamo, jel? Mm-hmm. I to, da, to je bila, a što se tiče tog imena, da mislim, ja inače ovako dosta pažnje zapravo pridajem tim imenima, mm-hmm, nekako pokušavam da budu onako prirodna, da ne budu kao previše, ne znam, mm-hmm, onako previše, mm-hmm, pjesnička ili ne znam, da previše nemoguća recimo za stvarnost, ali to ime zapravo, mislim, to Hrabrov je u stvari prezime jedno koje je stvarno prezime iz, mm-hmm, zadarskog područja, mm-hmm, baš s otočkog područja zapravo iz kojeg, mm-hmm, je ona, tako, mm-hmm, da je onako savršeno mi se uklopilo zapravo, mm-hmm, u to da se ona tako preziva i da to je kao iluzija, aluzija malo, mm-hmm, na hrabrost i to ime Gorana isto, to mi je drago nekako ime, pa ne znam, možda zbog Gorana Kovačića, ovog Ivana Gorana Kovačića. Da. Ali zanimljivo je vidjeti kako si uspjela, bar mi se čini, pokazati da baš evo sad, ajmo radi naslov reći hrabrost, nema nikakve veze sa pozitivnim aspektima te vrijednosti, ako hrabrost, mm, je vrijednost. Ona nije nužno pozitivna, ona je samo tu da nas spasi i izbavi od nekih situacija u kojima ne želimo biti. Je li se Gorana spasi? Pa da, zavisi kako gledaš, ne znam. Da, vjerojatno, mislim, ona na kraju zapravo i kaže, postoji ta neka rečenica na kraju kad kaže da je možda uspjeh u tome što je postala sama sebi kućom, jel? Uh-huh. U onom nekom, uh-huh, smislu da je ostala je zapravo sama i na kraju je shvatila nekako da nema nigdje kuće, jel, nema ni tamo gdje je bila kuća, ni, mm-hmm, gdje je obitelj, ni gdje drugdje, ali je nekako uspjela preživjeti kao, jel, i sad ide dalje. E, a viš, tu ti, kada bi te ja sad opisao tvoje knjizi, uh-huh, ja bih rekao da je to zapravo element Gertrude Stein. Uh-huh. To je ona njezina slavna misao, citat, koji je provučen kroz mnoga druga dijela kada se govori o Gertrude Stein, on sve kaže, e pa znaš kao ono kad je ona rekla there is no there there, i tu je zapravo baš mislila na nemogućnost zapravo povratka na to imaginarno mjesto doma, na to nešto što smo mislili da sigurnost jest, na zapravo našu nemogućnost povratka u prošlost u konačnici, tako da nemamo nikada zapravo
ono ja na koje računamo, uvijek se iznova izgrađujemo i uvijek jedino što ostajemo smo mi sebi sami. To je zapravo zanimljivo. I tu mi je, evo, kada bih pisao pretencioznu kritiku, tu bih te Da, svrstao. pa da, tako nešto zapravo, to si, mislim da si dobro to rekao. Da, u stvari se cijelo vrijeme provlači taj neki motiv kuće, mislim, koji je vezan uz arhitekturu kojom se ona bavi, i koji ona je doživljava sad, ne znam češ, točan citat, kao da je kuća zapravo način obrane od straha, jel, nekakav. I mislim se na tu zapravo osobinu arhitektura koja je nadgradnja nad prirodom, jel, i ona nastaje zapravo u trenutku kad čovjek uspjeva ovladati prirodom, jel, i stvoriti sebi sklonište unutar te prirode, i to je u stvari, arhitektura je u tom smislu nekakav način ovladavanja strahom, jel, koji, jel, inače čovjek koji dok nije zapravo ovladao prirodom, nije ovladao vlastitim strahom od te prirode, bojao se prostora otvorenog, jel, koji je za njega predstavljao opasnost, a kad gradi kuću, onda u stvari ima nekakvo zaklonište, jel, od toga. I sad ona tu sebi zapravo traži cijelo vrijeme kuću, u smislu, najprije je Sigurnosti. bila kuća, najprije je bila kuća zapravo taj njezin posao, jel, mislila da je to kuća i nekako i taj nekakav uspjeh, jel, gdje se penjala na ljestvici. Međutim, ta kuća se srušila, i onda ide dalje zapravo, i sad pokušava se vratiti zapravo u svoju originalnu obitelj i pronaći tu nekako možda zaklonište, iako to opet sve ide po inerciji, što si rekao, znači nema sad nekakav plan tu, jel, konkretan, nego zapravo onako ide po nekakvom osjećaju, jel. I međutim, tu naravno opet vrlo brzo shvaća da nema ni tu kuće, jel, tako da. I onda na kraju iz toga proizlazi ova rečenica zadnja, da je postala sama sebi kućom, jel, baš to. Ja sam bio u vezi sa arhitektom. Aha. Ja sam shvatio da zapravo oni sve zovu kućom. Da, upravo tako, da, svaki Bilo objekt koji zapravo, da. objekt je kuća i to je zapravo fantastično. To je meni baš poetsko mjesto arhitekture. Pa da, sve je kuća. Da. A sad, šta to znači to? O tome možemo razgovarati. Šta znači da je sve kuća, jel? Ono što me zanima još u vezi stjenice je zašto se zovu stjenice? Dobro, da. Da, mislim, možda bi bilo bolje da je neki drugi naslov, ali nekako, zapravo sam, Nisam ovo vrijednostno pitao, naprosto mi ne, je... mislim, ja sam to stavila kao radni naslov iz početka zapravo, i onda, mislim, da, oni jesu, znači postoje te stjenice koje na početku zapravo je napadaju, odnosno najprije mravi, onda stjenice. Jasno. Ja sam Oni su ko htjela, nekakva čudna invazija. mislim, meni inače te neka sitna bića, te neke sitne životinje su me puno strašnije zapravo od velikih životinja. I uvijek mi je onako, ne znam, nekakav horor ili nešto, ono, mi je strašnije kad, ne znam, neki mrav ili nešto odjedanput počne nadirati. I onako, to mi je dobra neka zapravo metafora za taj neki ono nemir unutarnji koji odjedanput, jel, znači nešto kad iz nečeg malog onako počne nekakva invazija, počne nekakav veliki osjećaj, jel, ne znam, panike, straha, čega god. I tu su mi zapravo te male životinjice bile odlična metafora. I onda, kažem, bile su stjenice, znači kao stjenice su bile radni naslov, i onda sam kasnije to ostavila zapravo, i nekako mi je, iako je, one se spominju i na kraju, i znači one zaokružuju zapravo roman u nekom smislu. Međutim, da, više je zapravo opet po nekoj inerciji, zato što zapravo nisam mogla smisliti nikakav drukčiji naslov, jel, kasnije. Ali mislim, ono, okej, super zvuči zapravo naslov, ali možda nekako ne upućuje onako odmah Pa na dobro, niti temu. treba, Što je zapravo i dobro, da, da. na neki način, jel. Mislim, A meni su te malo su to stjenice... prigovarali, ali mislim da je to okej, isto. Da. Ne mislim da nešto toliko smeta baš za tekst sad. Meni su te stjenice u tekstu više pripadaju nekakvoj psihološkoj dimenziji Da, analize, upravo tako, da. negoli ovoj nekoj faktičkoj, da sad tu nešto
nije mi ništa realno vezi njih. Mislim, da, da, oni su više zapravo metaforični, mislim, da, u stvari jasno. I nema, na kako se ispostavi na kraju, jel? Da. U stvari su u njenoj glavi više, jel, nego, tako, znači, tako. To, one su u stvari metafora više za taj nekakav nemir, jel, unutarnji. Anksioznost, invaziju anksioznosti s kojom se ne zna nositi, pa onda prebacujemo to na ono što nam je dostupno od registra strahova, to jest registra aktera strahova koji su oko nas. Da. Ti se znači bojiš stjenice. Ja imala sam jednu, nisam imala stjenice srećom, jer stvarno sam čula da je to užasno imati, ali, ali sam u jednom trenutku bila nešto pomisla da imam stjenice zbog nekih razloga. Uglavnom sam bila u jednom trenutku pomisla da me uhvatila bila takva panika da onako da, da sam je dosta vjerno valjda prenijela u roman, jer je stvarno onako užasna. Užasno su invazivne i teško ih se riješiti zapravo. Da. Baš su problematične. Da, svi se ne može uništiti zapravo, jel? Da. Osim sa toplinom, čini mi se, ali to jako teško, treba spaliti pola stana i tako. Da, sve pobaciti. Možeš sve kupiti iznova. Kada bi htjela otvoriti svoje predstavljanje knjige Stjenice, što bi zapravo najrađe pročitala? Ne znam. pa ne znam, teško mi je malo pročitati. Čitala sam, kad sam sad, roman je dobio ovo priznanje Štefica Cvek u Beogradu, i onda sam morala jedno kao dvominutni video snimiti to sa jednim dijelom koji ću pročitati. I bilo mi je zapravo dosta teško, jer je stvarno, zato što roman je ispričan u dahu, i onda je teško izdvojiti nekako jedan dio koji bi bio onako smislan. Ja sam čitala nešto, ja mislim, iz početka negdje. Mislim, sam bila čitala nešto oko... da, evo ovaj dio, ja mislim, nešto oko 20 stranice. Tu kad ona nešto šeće okolo, pa onda... ali stvarno mi je bilo teško za dvije minute onako naći nekakav kao dio koji će biti, recimo, smislan u nekom smislu. A što bi, pa dobro, da, to je užasno zeznuto, jer na neki način ispada da je, da na taj dio treba staviti fokus, jel, kad to odabereš, znači... Da, ba zato da. Jer onda, ne znam, ovi neki kasni dijelovi, recimo kad ona dolazi, ona se vraća, znači, u taj svoj rodni grad i sad se susreće s članima svoje obitelji, onda mi je bilo zapravo opet nekako... glupo da izdvajam, ne znam, jednog od tih članova obitelji kao ili, ne znam, susret s ovim ili s onim, jer nekako ispada kao da je to bitno, a u biti je to cijelo vrijeme kao ide, nekako priča i ništa nije posebno nekako naglašeno, jel? I onda... Tako da, što je problem s tom obitelji? što je problem? pa, da, to je, mislim, jedna dosta složena obitelj, zapravo, neobična dosta, jer, znači, Gorana je u stvari najmlađa sestra od petoro braća i sestara, a u stvari su, majka je u stvari puno starija, jel, od nje. Ona je negdje, mislim da je 39. rođena, Gorana je rođena 84. a mislim da je ova rođena 39. Jel, tako, nešto, uglavnom ima 80 godina u trenutku kad se događa roman i ona se nalazi zapravo u, umire u stvari u tom trenutku, jel, znači ona je na samrti. A braća i sestre su u stvari svi puno stariji od njega, nje, osim brata koji je nešto stariji isto, a sestre su dosta starije, znači ono 20 godina recimo mogle bi je biti majke. I u stvari htjela sam tu neku tako neobičnu strukturu obitelji staviti, zato što željela sam nekako još jače u stvari naglasiti tu neku distancu između nje i te obitelji. Znači, zato te i pitam, mislim, ovo sam, dobro da se to sve prepričala jer neki ljudi tekste trebaju čitati pa nek to bude poziv, ali što je problem? Ja, meni se cijelo vrijeme činilo da je problem zapravo naj prozaični mogući, a to je nedostatak ljubavi. Nedostatak... Ajde, reći. Da, pa ne znam, mislim, jednostavno postoji ta nekakav, između nje i drugih članova obitelji zapravo postoji ta neka ogromna razlika koja je i generacijska i, znači, i nekako možda svjetonazorska, nije toliko svjetonazorska, ali u smislu nekakvom, da ona jednostavno živi nekim potpuno drugačijim životom, jel, nego oni. I
tu se ona jednostavno ne može... Odmetnula se. Da, odmetnula se na neki način. Da, zato sam htjela u stvari da to bude njena obitelj nekako da bude kao da je iz neke obitelji iz prošlosti više, jel ne znam, ono, da je roditelji budu zapravo još nekako konzervativniji nego što bi recimo bili roditelji neke prosječne, ne znam, 35-godišnjakinje iz Dalmacije, koje bi roditelji bili, ne znam, sad 50 ili 60-godišnjaci, a recimo njezini su roditelji pripadaju zapravo prethodnoj generaciji, jel, koja je, ne znam, još tradicionalna, još konzervativnija i onda je tu distanca između njih još veća, jel, ona zapravo ne može uopće, ne može ih, ne mogu se međusobno razumjeti, jel, nekako u tom smislu. Ali zbog toga ona ima puno više slobode, jer realno nema mogućnosti razumijevanja nikakvog, nema mogućnosti uopće dijaloga s Da, obitelji, da, da. pa onda ostaješ, mislim, sam svoja kuća, to jest postaješ sam svoja kuća. A ako ipak postoji bliskost, ako ipak postoji šansa dijaloga, refleksije, ti se puno teže na neki čudan način emancipiraš. To jest puno teže postaješ svoja kuća. Da, pa da, dobro, mislim, to treba zapravo naglasiti to da se ona sad tu u romanu nalazi u stvari u nekom posebnom stanju. Ona kao što opisuje u stvari na početku romana, nakon te neke nesreće koja se dogodila, ona se zapravo osjeća odvojenom nekako totalno od svog života, od sebe, znači nema nikakav osjećajni odnos zapravo prema tom, znači ona se sjeća tog života kao u činjeničnom smislu, ali Ali to je rad traume. kao da nema nikakav osjećajni odnos prema tome, nema afektivni odnos. I sad ona pokušava zapravo možda nesvjesno, kao što smo rekli po inerciji, jer odlazi dolje, u stvari pokušava možda ponovno pronaći taj nekakav afektivni odnos prema vlastnom životu, pokušava pronaći opet taj neki osjećaj, ali u stvari ne uspijeva, jer kao što si rekao, ne može se nikad vratiti, jel, odnosno ne može se, ne može pronaći tu neku novu sad povezanost sa svojom obitelji. Čini mi se možda onako na trenutke kao da, ne znam, pripada toj Ali da, to obitelji, je jedno kao... ali to je vrlo kratki, to su vrlo kratki bljeskovi. Već u sljedećem trenutku on osjeća da ne pripada više njima, jel, da je nekako Jasno. izvan toga. Ali meni je učestno uvijek zanimljivo u tim književnim obredama tog povratka, jel? Da, to je dosta često, da. Da, pa i Marija se, Marina, Marin lik se isto vraća i tvoj se vraća. I sad kao, uvijek se zapravo negdje nadaje da se vraćamo u nešto što smo mi zaista bili, kao da smo mi bili nekakva koherentna cjelina u toj prošlosti, u tim počecima i kao da je to bilo nešto autentično i stvarnije od onoga što smo kasnije postali. Pa nije, mi smo se samo konstruirali. I uvijek je zanimljivo koliko naivno mi uvijek mislimo da u prošlosti postoje odgovori. Mislim, Da. oni postoje naravno u jednom dijelu da se razumiju dinamike i odluke ili počeci nekih razloga, ali mi sigurno nismo bili cjeloviti prije nego što ćemo ikada biti danas ili sutra. No? Ne znam jesam li ovo dobro rekao. Da, pa da, upravo tako da, na neki način ona se, kao što si rekao, konstruirala se tijekom vremena, ali je ta konstrukcija se zapravo raspala, jel, odjednom. I sad je ona nigdje, onako, znači na početku romana je zapravo nigdje, ne osjeća ništa, ne, ono, praznina totalna. I onda se pokušava vratiti kao, ajde idemo se vratiti tu da vidimo jel tu nešto ostalo, ali kao što si rekao, ne može se nikad vratiti zapravo. I to vrlo brzo nekako shvaća, jel, tijekom tog posjeta. Hoćeš li se nekoj svojoj temi ponovo vraćati? Ja znam da ti vjerojatno pišeš svaki dan nešto. Pa... Svaki drugi. U zadnje vrijeme baš ne pišem nešto puno, moram priznat, imam nešto što se tiče proze, imam par nekih ideja, ali ne znam. A čim se baviš kad ne pišeš? Pa ničim. Dobro. Ničim posebnim. Da, do sad pišem zapravo poeziju nešto. Dobila sam tu sad stipendiju Ministarstva kulture za ovu godinu, tako da bi trebalo u stvari dovršiti tu jednu zbirku poezije koju sam već prije dosta vremena počela. I to je dosta različito, recimo od ove knjige, puno je intimnija, opet onako vrlo stišana knjiga, čini mi se. I skroz je drugačija i u formi i u svemu.
A što se tiče proze, ne znam, imam dosta različitih ideja zapravo, ali ne znam sad hoću li realizirati jednu. Imam, u svim smjerovima mi idu ideje, onako. Mm-hmm. Sad ne znam hoću li se vraćati temama, općenito se ne volim baš vraćati temama. I, mislim, je, ok, postoji kod mene isto ta neka konstanta, ne znam, koji su isticali i kritičari, recimo kod poezije se... Taj motiv tijela jako puno provlači zapravo, što ja recimo iz početka uopće nisam bila svjesna. I onako su mi kritičari stvari morali na to. Na to, pa to je ovaj pozitivan učinak njihovog zanimanja. Da, da. Da je. Ali da, onda sam ja stvarno shvatila da onako da jako puno zapravo postoji tijela u mojoj poeziji. Sad imam nekoliko objašnjenja za to, ali moram priznati da to nije baš do kraja osviješteno, u onom smislu da sad namjerno to radim, nego jednostavno nekako se to spontano događa. I isto tako, recimo, ta neka obiteljska tematika mi je isto često još i od poezije, u stvari je bila prisutna i nekako, nekako je i u romanima, ali ne znam, rekla bi u načelu da za mene to obiteljska tema nekako nije neka posebna tema, kako bi rekla. Kod nas su pogotovo ljudi nekako još uvijek dosta zapravo vezani za te obitelji. Mislim, obitelji dosta utječu zapravo na živote ljudi. Tako da mislim da u tom smislu nemoguće gotovo izbjeći obitelj da bilo kome pišeš. Tako da ono, ne mislim da je to neka sad posebna tema. Nego jednostavno nekako je logično zapravo da uvedeš obitelj, ne znam kad tad, ono, ili tako da. Rijetko baš da ljudi uopće nemaju nikakve veze s obiteljem. Ali da, inače, imam nekog... To je što onda kada nemaš nikakve veze s obitelji, upravo si tada najpovezanije. Da. Da, to ti je kao ono, da. Ne znam, kao apolitičnost, ono, ne možeš biti apolitičan, ne znam. Da. Jer zapravo ti je apolitičnost stav prema, ne znam, zajednici, jel? Tako da je to politički stav. Jasno. U tom smislu i obitelj. A, kažem, imam dosta nekih različitih, ono, kao... Skroz bi u nekim drugčijim smjerovima htjela ići, ne znam. Što, pušati u nekim drugim žanrovima? Drugim žanrovima, pa ne znam kojim drugim. Drami ili nešto. Da. Ne znam, dramu sam pokušavala nešto napisati, ali ne ide mi baš, ne znam, ne znam, to još nisam sladala. Ali bilo bi mi vjerojatno izazov. I nešto sam bila, imala sam neku ideju isto za filmski scenarij, ali to ne znam baš isto. Morat ću dosta raditi na tome ako bi to htjela. Kažem, što se tiče proze, imam dosta stvarno. Imam, recimo, voljela bi kratku priču isto svladati, barem donekle, jer inače mi kratka priča stvarno nije neki jači. Ne znam pisati u kratke priče, pogotovo te neke realistične, onako karijerskog tipa, ali voljela bi, recimo, kod kratke priče u tom nekom fantastičnom smjeru otići. Čak mi je nedavno bila jedna kratka priča objavljena u nekoj zbirci fantastičnih kratkih priča. Kao mladih autora, iako ste rekao da nisam mlada. Ali dobro, do 35 godina, imala sam još 35, sad 36. Uglavnom, da. I tako da mi to nekako zanimljivo, jer recimo te neke fantastične, mislim da bi tu mogla nešto napraviti. U nekoj realističnoj kratkoj priči ne baš, jer tu nisam nešto baš jaka. I ne zanima me u knjižnom smislu nešto posebno, ali nekako te neke malo pomaknute priče, onako recimo... onako malo, ili malo kafkijanske, ili malo, ne znam, kao što ja znam, uglavnom, malo pomaknuto. A da mi reći, koga čitaš ili gledaš u zadnje vrijeme? Što si, Pa, zapravo sam dosta puno manje počela čitati nekako od kad se dogodila ta pandemija i potres. 2020 sam jako slabo čitala, što je možda čudno, jer dosta ljudi je u stvari puno više čitalo. Navodno. Ali meni to, valjda mi je taj stres nekako izaziva anksioznost i onda mi je jednostavno slaba koncentracija zapravo za čitanje. I nekako sam tek u zadnje vrijeme počela ovako malo više čitat. Što sam evo sad čitam trenutačno roman, zvao sam se Juda od Kristijana Carlsona Steda. To je novozelandski pisac. Već sam čitala taj roman, ali sad ga opet nešto čitam jer ga nešto bih htjela neki tekst pisati o njemu. Uglavnom, sad ga čitam opet. To je
kao o istom životu, ali, ali totalno drugačija priča. Totalno drugačija. A gledaš? Molim? Što gledaš? Gledam, pa ne gledam ništa, nemam televiziju, tako da ovaj, ne gledam ništa, da. Jedno nešto ovako na, šta znam, na YouTube-u ili nešto na internetu, ali ja će ne gledam baš ništa. Netflix i te nisu. Ne, nemam, nemam, zato što nemam televiziju, da. Da. Kužim, kužim. Nisam, se, za serije se baš nisam uhvatila, moram priznat. Jedino, zadnja serija koju sam gledala bila je The Wire, ona još, ne znam, prije 10 godina, 15, kad je bila još. I ona je bila stvarno odlična, ali kasnije nekako nisam se uhvatila baš za serije. Da, tako da. A glazba? A, glazba, joj. Mislim, zanima me to sve, znaš. Da, da, čisto, kao spomenar. Pa ne samo spomenar, nego naprosto sa kojim umjetnostima još korespondiraš. Pa ja sam, ne znam, ja uglavnom sam dosta starom, onda zapravo što se tiče glazbe, onako, ja sam na 80-im još ili ne znam, zaostala, onako, ne znam, ono, na jugoslovenskom roku 80-ih i ovaj, ne znam, na ovim nekim starcima depresivnim, onim kao ovaj... Balašević, Cohen. Cohen, recimo, da. ili, dobro, Bowie mi je, recimo, on, mislim da mi je on naj, onako, najglazbenik ikad, recimo, to, mislim da je on stvarno genijalac, a i on mi je možda najdraži, recimo, glazbenik ikad, ali ovako inače baš ne pratim toliko nekako ovaj, suvremenu glazbu. Da. Martina, bilo mi je čast razgovarati s tobom. Također, bilo je super. Hvala ti. Vidimo se u ožujku sa novim gostima. Hvala vam puno. Bok.